A naredne minute odvojit ćemo za jednu specijalnu temu. Posebno mjesto zauzima jedan događaj koji organizuje Naša kuća. Ovogodišnji festival u susret proljeću održat će se pod sloganom Ljubav neka raste, a ratovi prestanu. Na sam dan festivala Radio Televizija Lukavac u saradnji sa Udruženjem građana Amika Eduka upriličit će i manifestaciju Mir. U nastavku evo gledamo prilog, a potom se vraćamo razgovoru sa našom gošćom u studiju. Inspirisani aktivnostima Udruženja građana Amika Eduka, Radio Televizija Lukavac, odnosno organizacioni odbor festivala u susret proljeću, došao je na ideju da zajedno sa ovim udruženjem upriliči manifestaciju za sve građane općine Lukavac, odnosno da se na dan festivala iz našega grada pošalje jedinstvena poruka da mir vlada svijetom, da ratovi prestanu. Stoga se ovogodišnji festival, pored dugogodišnjeg mota Širimo prijateljstvo, ove godine održava pod motom Ljubav neka raste, a ratovi prestanu. Naime, u subotu 19. marta u 17 sati i 30 minuta na platou Centra za kulturu Lukavac svi predstavnici osnovnih škola koje su uzele učešće na festivalu u susret proljeću zajedno sa članovima lukavačke plesne grupe New Generation Crow uz predstavnike udruženja Amika Eduka plesaće univerzalni ples mira. Jedna od edukacija koja je otpočela još 1996. godine u okviru redovnog programa udruženja Amika Eduka su plesovi univerzalnog mira. To je skupina plesova, negdje oko 500, koji se plešu da bi potakli naše psihofizičko zdravlje, ali ujedno i poslali poruku mira. Jer su zasnovani na vrijednostima različitih kultura i tradicija i te religije nas treba da ujedinjuju, da je bogatstvo u tim različitostima, a ne da nam bude to prepreka. 2007. godine plesovi univerzalnog mira su ušli i u škole u Tuzlanskom kantonu u okviru predmeta kultura religija od 1. do 4. razreda. Tako da smo ovog puta zajedno sa Radio televizijskom kućom iz Lukavca napravimo u okviru manifestacije koja se već održava godinama, čini mi se 11 godina, gdje djeca šalju poruku mira da sa jednim plesom koji se zove Velika snaga mira otpočnemo ovu manifestaciju. Amika Eduka tokom svog rada i djelovanja ostvaruje pozitivni utjecaj na mentalno i socijalno zdravlje građana i građanki u zajednici, fokusirajući se na promociju, unapređenje mentalnog i socijalnog zdravlja te prevenciju i tretman mentalnih problema. Udruženje Amika Eduka postoji od 1996. godine. Nastala je kao nevladina neprofitna organizacija koju su formirale grupa žena iz Švajcarske i tada se zvala Amika Švajc. Od samog početka rada pa sve do danas nudimo edukaciju pomagačkim zanimanjima, ali također i građanima koji žele da unaprijede kvalitet svog života, privatnog i poslovnog. Pored edukacija mi imamo i porodično savjetovalište već godinama. Uspostavljena saradnja udruženja Amika Eduka i Radio Televizije Lukavac bit će nastavljena i u narednom periodu, a zajedno pozivaju sve građane općine da prisustvuju, podrže i učestvuju u plesu mira, koji će se održati u subotu 19. marta u 17 sati i 30 minuta na platou Centra za kulturu pred početak 12. festivala u susret proljeću, koji će se održati u 19 sati u velikoj sali Centra za kulturu. Evo, čuli smo uvodni prilog za naš naredni razgovor. Naša kuća već 12. put realizira muzički dječji festival u susret proljeću. Na festivalu učestvuju osnovci sa područja naše općine, odnosno grada, iz svih škola koje evo se prijave, uzmu učešće. Godine pandemije, nažalost, zaustavile su ovu prelijepu, veselu družinu, te dvije godine festival nije održan, ali ove godine naša kuća hrabro je ušla u ovaj projekat. Sa nama tim povodom je i kolegica Edina Husović, koju pozdravljamo i želimo dobrodošlicu, od koje ćemo evo čuti dosta više informacija o ovom projektu. Hvala Suada na pozivu, pozdrav za tebe i kolegu u režiji, pozdrav za sve naše gledatelje i slušatelje, a posebno pozdravi idu za naše takmičare, znači predstavnike iz 7 osnovnih škola i dječjeg sela Mira. Također pozdrav ide i za osnovnu školu Gnojnica koja evo nije dio ovogodišnjeg festivala, ali je
je dala punu podršku u organizaciji i naravno da će već naredne godine biti ponovo sa nama. Evo, Edina je neko koje je od samog početka u ovom projektu, od same ideje nastajanja, neko ko se zaista nesebično i žrtvuje i angažuje, i mi to kolege najbolje vidimo. Iako je cijela mašinerija ljudi uključena u sve ovo i svi zaista prate, Edina, ti si tu nekako alfa i omega. Tako i ove godine, ti si sa takmičarima od same njihove nominacije pa nadalje. Evo, kako je trenutno stanje, kako se takmičari osjećaju, kakva je atmosfera među njima, je li sve spremno za ovu veliku subotu? Ja vjerujem da će biti sve spremno za subotu, za 19 sati, ali i za manifestaciju pred festival. Da, evo, ideja je za ovaj festival rođena pred sam kraj 2008. godine. Kolega Mustafa Husić i ja smo razgovarali, došli na ovu ideju i onda je poklonili našoj kući Radio Televiziji Lukavac i zajednički je realizujemo svih ovih godina. Naravno, pandemija je učinila svoje, te nas nije bilo dvije godine, odnosno imali smo jedan revijalni nastup naših učesnika festivala u mjesecu septembru na dan obilježavanja općine Lukavac, a evo ove godine, ja da tako kažem, vratili smo se pa evo na velika vrata, puno je aktivnosti bilo u proteklom periodu, a zaista je to malo vremena. Svi smo onako nekako i odlučili i mislimo da sa aktivnostima treba početi odmah sa početkom školske godine, što su evo i predložili direktori osnovnih škola sa područja naše općine kada smo mi imali prvi sastanak na kojem smo evo dogovorili neke smjernice za ovogodišnji festival. Ja se ovom prilikom svakako zahvaljujem svim osnovnim školama na učešću i dakle podršci koju su nam pružali do sada, a posebno jeli ove godine. Evo, da našoj publici pojasnimo, upravo od nastavnika potiče ta ideja, oni prepoznaju talent koje dijete je spremno, a vi u saradnji sa školama i tu moramo svakako i izraziti zahvalnost na toj dobroj saradnji i na prepoznavanju i ovog našeg rada od strane i nastavnog osoblja i direktora i učenika i svog tog tima. Da, ja moram kazati da sam ja antitalent kada je u pitanju muzike. Ja samo volim da se družim sa drugarima, volim da pjevam zajedno s njima, oni to puno bolje rade nego ja. Ja živim za ovo naše druženje, za ovo proljeće, za prijateljstvo, za ljubav, za mir, za sve ono što mališani mogu, a oni to rade srcem, dušom, iskreno i ja zaista u tome uživam. Da, nastavnici muzičke kulture, evo znamo da u okviru nastavnog plana imaju takmičenja iz svih predmeta, a evo mi smo pružili priliku i talentima kada je u pitanju muzička kultura da se predstave i evo na neki način takmiče pa i nagradu donesu svojoj škole. Nastavnici prepoznaju taj talent kod djece, neki se ohrabre, neki evo čekaju neku novu priliku, neki evo zbog straha ili treme koju ne mogu da prevaziđu, ne učestvuju, ali su evo nekako dio te priče. Ove godine mi imamo samo 16 takmičara i novina je da osnovna škola Lukavac mjesto ima tri takmičara, tri svoja predstavnika. Ja ću iskoristiti priliku pa da evo upoznam naše gledatelje kako je to bilo. Naime, poznato je da mi u toku, u ovom periodu pred početak festivala obilazimo škole, upoznajemo naše kandidate, takmičare, predstavnike, ali i njihov razred. Oni snimamo emisije i prilikom posjete osnovne škole Lukavac mjesto, takmičarka Sandra je onako u svom
obraćanju zamolila da čujemo i njenog druga iz razreda, Dinu, koji također lijepo pjeva. A onda smo mi pitali, znači, zašto Dino nije dio ovog takmičarskog dijela, kao kasno je saznao. I onda su oni tako nas zamolili, može li Dino da učestvuje, i evo, Dino, ja vjerujem da će biti spreman 19. marta da bude dio ove priče. Također smo imali i Osnovna škola Dobošnica ima jednog kandidata, iako je bila predložila dva, međutim, nažalost, iz, evo, moram kazati, opravdanih razloga kandidatkinja je odustala. U Osnovnoj školi Gnojnica također smo imali kandidata, međutim, evo, zbog pandemije njena cijela porodica je bila u izolaciji, ona nije mogla da se odazove ni na sastanke, ni na probe, ni na razgovore, ni da učestvuje u emisijama iz razloga što su bili u izolaciji, a druga predstavnica je, eto, također, evo, iz opravdanih razloga odustala, tako da Osnovna škola Gnojnica nema predstavnika, ali kako sam i kazala, daje punu podršku festivalu. Jeste. Upravo su te okolnosti i dalje otežane, nažalost, evo, koliko god mi misli da je pandemija iza nas, još uvijek je tu, i zato sam kazala na početku, naša kuća hrabro je krenula, velika je to odgovornost i veliki proces, obzirom da se radi i o djeci, o mališanima, i na sam dan takmičenja bit će tu veliki broj publike, treba, dakle, evo, biti odgovoran za sve. Dakle, pripreme se nekako privode kraju, bila je i generalna probra. Mališani su imali priliku, evo, da vježbaju i sa jednim cijenjenim, eminentnim imenom iz svijeta muzike. Da, sa nama je na generalnoj probi bila i profesorica Jasminka Glinac, ili teta Jaca, kako smo je zvali na probi, i ona je tako i ostala u nastavku našeg druženja, i evo, jedna je od članica, evo, možemo nju samo i otkriti, ostali članovi žirija bit će poznati 19. marta, ja ne bih da otkrijem o kojim imenima je riječ. Dakle, jedna od članica žirija će svakako biti naša profesorica. Ona je, pa evo, mogu kazati, dala korisne savjete našim takmičarima. Oni su na početku zaista bili malo zbunjeni, ali evo, tokom zajedničkog druženja sa profesoricom usvojili su, dakle, sve ono što je profesorica im kazala, kako bi oni zablistali 19. marta na našoj sceni. Naravno, to je kratko vrijeme da bi se još tu moglo raditi, ali evo, kako sam i kazala, već od za naredni festival počet ćemo, naravno, sa pripremama puno ranije, pa će biti prilike da se svi i kvalitetnije pripremimo. Naravno, evo, svakako da treba to dići na još veći profesionalniji nivo, ali svake godine ovaj festival ide stepenicu više. Svake godine dosta tog je novog, međutim, ova godina zaista je posebna. Da li je ta pauza ostavila prostora da još jačijim snagama izađemo i sa novim idejama? Ovogodišnji festival ima i jedan predivan slogan: ljubav neka raste, a ratovi prestanu. To je ova najavljeni performans. Evo, iz prve ruke, šta će to biti? Da, svaki festival je poseban. Svaki ostavi iza sebe pečat poseban i generaciju koja je, evo, koja se zna javiti i koja zna biti dio ovog našeg festivala, ovog našeg druženja, ponuditi savjete, pa javiti se onako, evo, neki od njih učestvuju. Tako da zaista je svaki za sebe, evo, poseban, a ovaj je, evo, mogla bih kazati, puno drugačiji, možda baš upravo zbog toga što nas nije bilo dvije godine i što smo se svi, evo, da kažem, uželjeli, zaželjeli jedne zabave, žurke, pjesme, igre, plesa, i da održava se u vrijeme ovom trenutnoj situaciji kada, evo, imamo i ove lošije vijesti,
kada svakodnevno slušamo o ratu, a mi iz Lukavca želimo zajedno sa našim drugarima da pošaljemo tu jedinstvenu poruku da svi, a posebno djeca, žele mir u svojoj državi i mir širom svijeta. Vjerujem da ćemo u tome uspjeti. U pitanju je jedan univerzalni ples. Ja se ovom prilikom zahvaljujem Udruženju građana Amica Eduka, koji će biti dio, dakle, ove lijepe priče. Isto realizujemo zajedno s njima u saradnji. Pridružit će nam se i naši drugari iz plesne grupe New Generation Crow. A prilika je ovo da pozovemo sve građane grada Lukavca, općine Lukavac, da dođu i da i oni zaplešu s nama, jer to uopšte nije težak ples, ali ima jednu jaku, snažnu poruku koju ćemo poslati zajedno sa bijelim golubovima koje ćemo pustiti u zrak po završetku ovog plesa. Dakle, subota, plato Centra za kulturu, u koliko sati? 17:30 je, dakle, taj naš univerzalni ples i pred sam početak našeg festivala koji počinje u 19 sati. Ja vjerujem i nadam se da će nas poslužiti i vrijeme i da ćemo sve to uspjeti i realizovati, naravno uz podršku i građana naše općine, ali evo i šire. Pozivamo sve one koji nas ovom prilikom evo gledaju i slušaju da nam se pridruži u subotu 19. marta. Ja sam ponosna kao dio ove kuće, ali ponosan treba biti i ovaj grad što šalje zaista takve univerzalne poruke. Ovo nam je svima prijeko potrebno. A obzirom da se radi o djeci, to je zaista jedna veličina i to treba njegovati. Često u razgovorima, Edina, mi koji te znamo, ti znaš reći to su moja djeca, svi oni koji su prošli kroz festival, to su tvoja djeca, svi oni koji imaju kontakt s tobom i djece, ja sam baš Boga. Radom, upravo tako, ta djeca će biti dio i ovog festivala, da, je li tako? Da, djeca su nešto posebno, najljepše, jeli. Ja volim djecu. Evo, volim i one moje drugare iz obdaništa, pa evo ovom prilikom pozdravljam sve njih. Naravno, nastavit ćemo se družiti, samo nek prođe ovaj naš festival. U revijalnom, nakon takmičarskog dijela, bit će i revijalni program u kojem će nastupiti naši učesnici sa prethodnih festivala. Također, na samom početku festivala svoju, evo, jednu divnu tačku, fantastično izvešće i plesna grupa New Generation Crow, pomozi mi su. I baš će obogatiti našu scenu, oni se pripremaju vrijedno i drago mi je što će i ove godine biti sa nama. Oni su već nekoliko godina dio ove lijepe priče. Da, oni su svi moja djeca. Mi evo imamo grupu kad su u pitanju ovogodišnji takmičari. Mi svakodnevno se dopisujemo, postavljamo jednim drugima pitanja. Oni su svi veoma raspoloženi. Poneko ima tremu, 5 minuta ona splahne i nadam se da će tako biti i 19. marta. Svakako jedna novina je da ćemo imati jednu mladu voditeljicu, djevojčicu koju smo prepoznali tokom snimanja emisije Život u školi, koja je bila voditeljica osnovne škole Lukavac mjesto. Ona će nam se pridružiti. U pitanju je jedna djevojčica Dajra, zanimljiva, vesela. Ona će se družiti sa mojim drugarima nećemo sve otkriti u backstage-u, da tako kažem, razgovarati s njima. Ostalo, evo, ćemo sve otkriti 19. marta. Upravo to je ta čar ovog festivala, to je ono i druženje i sve ove misije koje oni prođu i pripreme i snimanja, ali taj trenutak iza, to veselje, ta euforija, to treba samo doživjeti. Mi kao dio ekipe znamo kako to i to je suština svega ovoga, sklapanje novih prijateljstava, druženje, lijepe uspomene koje će oni svi nositi kroz da. Život. Moto zapravo našeg festivala je širimo prijateljstvo. Mi želimo da širimo prijateljstvo na području naše općine, pa i ta ekskurzija kao nagrada koju dobije pobjednik festivala
sa svojim razredom, ali i svi učesnici festivala je upravo to, širimo prijateljstvo, budimo jedni uz druge, budimo rame uz rame jedni sa drugima, i ta ljubav koju evo želimo da širimo, da raste među nama, a svi zajedno onako držeći se za ruke da kažemo da ratovi prestanu i oni nam zaista ne trebaju, sve ovo drugo nam treba, a ratovi ne. Dosta toga bit će još u festivalu, sigurno to da. Znamo, nećemo, ja otkrivati, nećemo otkrivati sve, ali evo za kraj bi te voljela zamoliti i da nam malo se vratiš u prošlost i kažeš kako je to bilo na samom početku. Bilo je to zaista teško krenuti od ničega, od same ideje, od tih tehničkih silnih problema, realizacije. Pa da nam malo usporediš sad sa ovim uslovima. Svada, ti vrlo dobro znaš, ja kad krenem, mislim, kako ćeš me zaustaviti. Evo, ja se trudim da bilo je jako teško. Mi nismo zapravo na početku ni znali kako će to sve izgledati. Ali smo zaista uspjeli, dobili smo odobrenje od tadašnjeg direktora. Zahvaljujemo se i sponzorima u to vrijeme. I sve ove godine, naravno, su bili sa nama. I ove godine, o tome će naravno govoriti i direktorica Jasminka Memić. Ali taj početak je, on, ne znam, to je ona beba naša, eto, prvi festival. I puna sala za koju nismo očekivali da će biti u to vrijeme. Na tom prvom festivalu škole su organizovale autobuse, učenici su dolazili sa autobusima, hol u Centru za kulturu bio je prepun, takmičari su bili fantastični i eto, na tom našem prvom festivalu pobjedu je odnijela učenica Medina Garagić iz osnovne škole Puračić, i Puračić je za svih ovih godina evo imao tog prvog pobjednika na prvom festivalu. Također ću evo kazati da najviše pobjeda su zapravo imale osnovne škole Dobošnica, Prokosović, koja je zaredom imala tri pobjednika, i Poljice. Dakle, to su tri škole plus evo osnovna škola Puračić, koja je imala jednog pobjednika. Nadamo se da će evo se to promijeniti, da će možda neke druge škole ove godine odnijeti pobjedu, ali evo, to će odlučiti stručni žiri na ovogodišnjem festivalu. Njima je zapravo to i odskočna daska za neku buduću karijeru, obzirom evo da je dosta njih uplovilo u muzičke vode, što je motiv naravno da se evo i drugi kandidati prijave za učešće. Da, da, tu imamo nekoliko naših takmičara. Možda ću nekoga izostaviti, ali evo Jasmin Arnaut, Nermina Lukavačkić, Belma Sakić, naša Belmica koja će biti i tokom ovog festivala sa nama, Dženan Mahmutović, zatim ja ne mogu da ne pomenem divnu Emu Aljukić, pa zatim našeg Akija Arnela Hamidovića, našeg Zlaju Zlatana Osmanovića, i oni će biti dio ove naše priče. Ja se nadam da nisam nekoga zaboravila, ali evo, oni nekako su najaktivniji i u ovim su, dakle, muzičkim vodama nastavili da se bave muzikom. I nastavili bili dio nekih drugih muzičkih emisija ili šova ili takmičenja, kako u našoj zemlji, tako i u regionu. Mi te više nećemo zadržavati, obzirom da evo već ekipa čeka na snimanje, da. Ideš dalje, vaš karavan se ne zaustavlja. Mi idemo danas u Turiju, a sutra smo u Poljicu i u selu Mira. Mi vam želimo puno sreće da ovo realizujete do kraja, i naravno u subotu svi smo tu kao podrška i želimo, dakle, puno sreće našim kandidatima, a naravno sve naše gledatelje, slušatelje pozivamo, budite uz našu djecu, ovo su naša djeca, i vidimo se na festivalu. Svakako, ja bi još dodala i otkrila da će na samom početku ovogodišnjeg festivala biti premijera jedne lijepe pjesme, pa evo, i to neka bude jedan od razloga da budete sa nama 19. marta. Hvala Svada na pozivu, na učešće u ovoj emisiji. Pozdrav svim gledateljima i slušateljima, a posebno mojim
drugarima, takmičarima 12. festivala u susret proljeću. Biće i 19. ako Bog. Naravno, nećemo stati. Još jednom hvala Edina, a mi nastavljamo dalje naše kolažno druženje uz naredne teme. Evo, ne mijenjajte frekvenciju ni kanal, ostanite i dalje uz nas.